Hvala, počela grudna poza. Hvala, uvijete se u leđima na sudijama. Poza za trbutni zid. Zadnja tupla biće poza, oprostite. Hvala. Zadnja latissimus poza. Hvala, triceps poza. Hvala momci, okrenite se licem ka sudijama, poza za trbušne mišiće i budina. Hvala momci, možete se povući. Pozivam ostale takmičare na prvu liniju poziranja. Prednja dupla biceps poza. Hvala momci, bočna grudna poza. Hvala momci, okrenite se licem ka sudijama, poza za trbušne mišiće i budine. Hvala momci, zamolio bih sve takmičare da stanu u jednu liniju. Bila je ovo kategorija bodybuilding minus 80 kg. Sudije će uskoro odabrati finaliste, a mi nastavljamo dalje. Hvala momci, možete se povući. Ovo je bila kategorija bodybuilding minus 80 kg. Dupla biceps poza. Hvala, bočna grudna poza. Hvala, okrenite se leđima ka sudijama, zadnja dupla biceps poza. Hvala, odredite se licem sa sudijama, poza za trbušne mišiće i budina. Hvala momci. Zamolio bih takmičara sa rednim brojem 76 i 117 da zamene svoje mesta. Prednja dupla biceps poza. Hvala, prednja latissimus poza. Hvala, bočna grudna poza. Hvala,
okrenite se leđima ka sudijama, poza, zadnja dupla bice s poza. Hvala, zadnja latissimo s poza. Hvala, ogledajte se licem i kasuljama, poza za trbušne mišići i gutina. Hvala, momci, možete se povući i pripremiti za vaš slobodan nastup. Prvi takvičar koji će izvesti svoj slobodan nastup je takvičar sa redom broj 4, Nenad Marković. Takmičar sa rednim brojem 59, Andrija Radovanović. Ljuče grada, cara Dušana.
Gidžar sa rednim brojem 79. Adnas Georgijev. Thank you.
mesto Aleksandar Ilić. Četvrto mesto Patrik Busen. Treće mesto Nenad Marković. I ova dvojica šampiona idu direktno u apsolutnu kategoriju. A drugo mesto Adnas Georgijev. Šampion u kategoriji bodybuilding minus 80 kg Dušan Beli. Robna nagrada za šampiona u ovoj kategoriji kompanija Yamamoto Nutrition Augusta Shop. Još jedna napomena za sve takmičare u bodybuilding kategorijama. Prva dvojica iz svake bodybuilding kategorije idu direktno u apsolutnu kategoriju.